Zaključak Vlade Republike Srbije kojim se dospela i nenaplaćene potraživanja po osnovu javnih prihoda budžeta Republike Srbije konvertuju trajni ulog Republike Srbije i kojim se preporučuje ostalim poveriocima da svoje potraživanja konvertuju u trajni kapital predstavlja jedan od najznačajnijih događaja u novoj istoriji Tigra nakon krize i kulminacije koja je bila 2013. godine i pravosnažnosti UPPR 2015. godine. Ovim zaključkom Vlada Republike Srbije je prepoznala i verujem adekvatno procenila ono što je učinjeno u prethodnom periodu na stabilizaciji i konsolidaciji naše kompanije i njenom adekvatnom pozicioniranju na tržištu kao jedna od najstarijih gumarskih fabrika u ovom delu Srbije i pre svega fabrike koja je dalje socijalno angažovana i izvozno orijentisana. Dakle, ovim zaključkom je počeo proces realizacije mera koje su predviđene UPPR-om i jedne faze koje neće biti nimalo lakše odnosno na prethodni period, ali se nadam da će ovo istovremeno biti signal ostalim poveriocima da uči nešto konkretnije u smislu realizacije mera koje su predviđene UPPR-om, ali također i signal investicionoj javnosti i akcionarima da je Tigar na pravom putu oporavka i konsolidaciji i da će ostali poverioci, pored dosadašnjeg poverenja, pokazati i tu aktivnost. Ovo je prvi korak kojim će se nadam Tigar biti rasterećen dela obaveza iz prethodnog perioda i početak procesa koji će za ishod imati samoodrživu modernu kompaniju u kojoj će zaposleni, lokalna i šira društvena zajednica, poslovni partneri, investitori i poslovno naglašeno vlasnici prepoznati kompaniju kao stabilno i efikasno društvo u koje vredi ulagati i u kojem vredi raditi.